U 13. kolu Crvena zvezda je bila slobodna, a u 14. je dočekala zagrebački Dinamo, jednog iz nekadašnje velike četvorke, možemo slobodno reći. Junak utakmice i strelac 2 gola bio je Dragiša Binić, a vodstvo od 1:0 obezbedio je Vlada Stošić, zvezdina radilica. Efektan gol Dragiše Binića. I još jednom nešto slično, ali na drugoj strani. U 15. kolu Stojanović i drugovi poraženi su u Osijeku sa 2:0. Bio je to drugi i posljednji poraz u ovom delu prvenstva. Od utakmice sa Sarajevom, ovo su snimci iz tog susreta, počinje Pančev show. Ekipa sa Koševa poražena je sa 4:1, a najbolji strelac prvenstva postigao je hat-trick. I u prošlim sezonama Pančev je znao kako se tresu mreže i to je vrlo dobro činio, ali u ovom šampionatu zaista mu nema ravnog. Ovaj meč pamtit ćemo i po golu Slobodana Marovića. Njegov centaršut Čardaklija je loše procenio. A evo kraja koji je i Eurovizija uvrstila u svoj novogodišnji blok sportskih zanimljivosti. Protiv posljednjeg na tabeli subotičkog Spartaka, Pančev je ponovo uknjižio 3 gola. Ovo je i u bukvalnom smislu bila repriza prethodnog pogotka. A da bi gosti ispratili sa 4:0 svoj doprinos dao je i Binić. A ovo je mali šou Dejana Savićevića na istoj utakmici sa Spartakom. A Darko Pančev uvijek tamo gdje treba. Na pravom mjestu i u pravo vreme. U zvanično posljednjem kolu, a za Zvezdu pretposlednjem, jer joj je ostala odložena utakmica sa Hajdukom u Splitu iz 17. kola, Sloboda u Tuzli nije bila dorastao protivnik. Opet je realizator bio Darko Pančev. I evo nas na već pomenutoj utakmici u Splitu. U regularnom toku rezultat je bio 1:1. Vodeći gol za Zvezdu dao je, a ko bi drugi nego Pančev. A njegov šut u 5. seriji 11-teraca bio je tačka na Zvezdinu zlatnu jesen. Bravo!